Uvaženi gledaoci, pratite Top A Plus. Ja sam Jelena Manojlović, a ovo su vijesti koje su obilježile dan. Ukinuta presuda o izručenju Dok Vona. Spajić poručio da je ta afera konstruisana. Burno u skupštini oko priznanja Kosova i Ujaka. Dapčevića odala Sky prepiska. Optužnica protiv Mila Božovića i grupe. Vrijeme pretežno sunčano. Premijer Milojko Spajić odgovara na pitanja predstavnika poslaničkih klubova na posebnoj sjednici prvog redovnog zasjedanja Skupštine u ovoj godini. Poslanik Pokreta Evropa Sad Miodrag Laković pitao je Spajića kako planira da zaštiti crnogorsko društvo, izborni sistem i demokratiju od subverzivnih djelovanja kojima se svjedočilo tokom afere Dok Von. Spajić je rekao da je afera Dok Von lažna i da se očekuje stav specijalnog tužilaštva. Naveo je da je kao građanin dao izjavu SDT-u. Ovu temu sam, vjerujem, u proteklom periodu rekao više nego dovoljno, a detaljnu izjavu sam dao i SDT-u u svojstvu građanina. Također ste kazali da smo neposredno pred izbore 11. juna bili, citiram, svjedoci brutalne zloupotrebe državnih institucija za pokušaj diskreditacije političkih protivnika. Lijepo ste to sročili, ali hajde da prevedemo na običan jezik. Bili smo svjedoci brutalne izmišljotine kojom su htjeli da nas isključe iz izborne trke. Dok Von je bio voljni ili nevoljni saučesnik tog neuspjelog pokušaja i radujem se da se konačno sazna istina. Vrhovni sud Crne Gore prihvatio je zahtjev za zaštitu zakonitosti koji je podiglo Vrhovno državno tužilaštvo u slučaju izručenja Dok Vona. Predmet se vraća Višem sudu na ponovno odlučivanje zbog propusta u postupku, dok se Dok Von tereti za prevare na kriptotržištu u iznosu od preko 40 milijardi dolara. Oglasili su se iz Ministarstva pravde da pozdravljaju odluku Vrhovnog suda u slučaju Dok Von, koja potvrđuje pravnu ispravnost stava Ministarstva pravde. Odgovarajući na postavljeno pitanje poslanika Demokratske partije socijalista da li će podnijeti ostavku ukoliko se dokaže da je odluka imenovanja VD uprave policije nezakonita, premijer Milojko Spajić je rekao da je vlada kolektivni organ i da donosi odluke većinom glasova. On je rekao da je zakon prilično jasan i da je jasno predviđeno ko može da bude tuženi organ, a ko tužilac u upravnom sporu. Premijer je rekao da se postavlja pitanje aktivne legitimacije MUP po upravnom sporu, jer ako MUP podnese tužbu, ispada da vlada tuži samu sebe. Da se ponovi ista situacija, opet bih stao uz izbor najboljeg kandidata, kao i većina članova vlade, koja me prije svega ovlastila da predložim kandidata i glasala za njegovo imenovanje. Kao što znate, Aleksandar Radović je dugogodišnji policijski službenik sa impresivnom biografijom. Između ostalog, u dva navrata oficir za vezu u Europolu, zahvaljujući kome imamo Sky prepiske i jedini, možda koje vas brinu, i koji je u trenutku izbora bio u punom mandatu pomoćnika direktora uprave policije. Dakle, ovo je kandidat koji ima vlade koje ga bira za sprovođenje politike bezbjednosti koja, slažemo se, važna za naše građane i naš evropski put. Advokat iz Budve Dimitrije Dapčević negirao je optužbe da je zakavački klan oprao 2,6 miliona eura dobijenih izvršenjem teških krivičnih djela. Njega sumnjiče da je pomoću fiktivnih ugovora i računa u bankama preusmjeravao novac kavačkog klana u legalne tokove. SDT tvrdi da je analizom poruka preko Sky aplikacije otkrio njegovu povezanost sa kriminalnom organizacijom, prenosi Dan. Advokat je odlukom tužioca zadržan, a SDT sumnja da je Dapčević postao pripadnik kavačkog klana, te da je učestvovao u pranju novca i krijumčarenju kokaina. Specijalno državno tužilaštvo je specijalnom odjeljenju za suđenje za krivična djela organizovanog kriminala, korupcije, terorizma i ratnih zločina Višeg suda u Podgorici danas predalo optužnicu protiv 13 okrivljenih. Kako se navodi u saopštenju SDT-a, optužnica je predata za krivična djela neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, a protiv okrivljenog Bojana Ojdanića i za krivično djelo pranje novca.
Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević pitao je Spajića da li je u planu potpisivanje međudržavnog sporazuma sa Srbijom o dvojnom državljanstvu. Spajić je najavio da će raditi na izradi zakonodavnog okvira kako bi se uspostavio sistem dvojnog državljanstva po ugledu na zemlje Evropske unije. Poštovani poslaniče Kneževiću, budući da po grubim procjenama skoro 300.000 državljana Crne Gore ima dvojno državljanstvo neke zemlje, a da trenutni zakonodavni okvir ne prepoznaje većinu njih na taj način stečenih državljanstava, vlada će na inicijativu Skupštine Crne Gore raditi na izradi zakonodavnog okvira kako bi se uspostavio sistem dvojnog državljanstva po ugledu na zemlje Evropske unije i po najvišim svjetskim standardima. Hvala. Potpredsjednik vlade i ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljašaj izjavio je da je Crna Gora na pravom putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Naglasio je da je formirana kredibilna evropska vlada, što je preneseno međunarodnim partnerima. Đeljašaj je istakao da sve posjete koje primaju ukazuju na napredak, te da je vlada učinila izvanredan posao. Naglasio je da kad se radi dobro, nema potrebe za rekonstrukcijom ili promjenama. Mi imamo u sporazumu mogućnost, odnosno krajem godine, da dođe do nekog takvog rješenja i kada dođe kraj godine, svi konstituenti parlamentarne većine, oni koji jesu u vladi i nisu u vladi, ćemo analizirati jesmo li ispoštovali sve tačke sporazuma i ako jeste, ono što ja zastupam jeste da se poštuje. Oni koji budu poštovali, odnosno koji su poštovali, mogu nastaviti taj evropski put sa nama. Naravno, ako konstatujemo da imamo određene strukture, da je neko nije poštovao, naravno da ćemo analizirati i to će biti novi moment. U Skupštini Crne Gore tokom premijerskog sata vodila se polemika oko priznanja Kosova između predsjednika i poslanika DPS-a i DMP-a Danijela Živkovića i Milana Kneževića. Knežević je rekao da oni ne priznaju Kosovo i neće ga priznati, a Živković je poručio da potpuno uvažava takav stav i to što su principijalni. Gospodine Kneževiću, da vam kažem nešto. Vi ste zaslužili da budete u rekonstruisanoj vladi. Veću žrtvu u Crnoj Gori niko od vas nije podnio. Odmah da vam kažem. Odreći se Kosova, Rusije i svih principa koje ste imali, zaslužujete makar mjesto drugog potpredsjednika vlade. Hvala vam. Hvala. Burno je bilo i kada je riječ o pitanju poslanika URED Ritana Abazovića. On je rekao da Spajić zna sve što zna i on, a što ne treba, te ga je zamolio da saopšti ime ujaka. Spajić je rekao da Abazović postavlja pitanje na nivou jaslica. Poštovani građani Crne Gore, vladom između ostalog kadruje Sreten Kankaraš, vlasnik Granda, između ostalog. Ima dva čovjeka, dozvolite sad, sad je malo, nije baš klizavo je. Dakle, ima još jedan tip, izvršni direktor PES-a Vlade Bojović, koji se krije iza lažnog profila Vojvoda Momčilo. Kad god ga bude sresreli, znate da je on. Ovakvo pitanje na nivou jaslica, čiji je ujak i tetak jači, koga kontroliše, koga kadrira, vozi auto sa rotacijom, pokazuje vaš nivo svijesti, odnosno nesvijesti, o tome šta su krucijalna pitanja za građane Crne Gore. Ko su drugi ljudi postavljeni preko ujka? Pjevaj ujko, pjevaj rode, daj sestriću razunode i Spajiću i Crnoj Gori slobode. Ministar pravde Andrej Milović rekao je da mu je posao olakšan od kada nije član pokreta Evropa Sad i poručio da će nastaviti da se te pozicije radi u interesu svih građana Crne Gore, a ne birača. On je na Odboru za evropske integracije na pitanje poslanice građanskog pokreta URA Ane Novaković-Đurović o isključenju iz PES-a rekao da nije jedini nestranački ministar u vladi i da mu je pozicija olakšana od kada nije član te partije. Ja sam ministar pravde države Crne Gore, radim za interese svih građana, ne radim za birače i moj a priori interes kao ministra su svi građani Crne Gore. Dakle, i birači, i vlasti, i opozicije, i zato sam, od kad sam stupio na funkciju ministra pravde, često davao
komentare i pozivao da treba uključiti opoziciju u ključne stvari, pogotovo izbor pravosudnih funkcija, jer na taj način brinemo o interesima svih građana, jer u ovom domu su svi predstavnici svih građana, nezavisno koje su nacije vjere. Crna Gora je građanska država, ishodno tome ja ću nastaviti da se ponašam shodno tome u interesu svih građana, ne birača, i pogotovo mi je sada olakšana pozicija kada nije sa više član partije. Budžetska inspekcija Ministarstva financija ponovo je upozorila direktoricu Agencije za sprečavanje korupcije Jelenu Perović, jer je potpisala sebi i u martu varijabile i naknade za prekovremeni rad. Naređeno joj je da nepravilnosti otkloni i informiše ih o tome početkom sljedeće sedmice. U nalazu koji je objavljen 22. marta je primila gotovo 13.500 eura, što je suprotno zakonu o zaradama zaposlenih u javnom sektoru. Ministarka evropskih poslova Majda Gorčević kazala je da će u ponedjeljak obavijestiti Evropsku komisiju da neki zaključci iz privremenih mjerila neće biti ispunjeni u potpunosti u predviđenom roku, sa jasnim planom kako će se prema njima odnositi. Gorčević je ukazala na obavezu Ministarstva evropskih poslova da do kraja aprila obavijesti Evropsku komisiju da će sva privremena mjerila i operativni zaključci biti ispunjeni, a ukoliko neće da pošalje obrazloženje zbog čega neće. Menem da neki od tih privremenih, tačnije nekih od zaključaka iz privremenih mjerila za koje smatramo da neće biti ispunjene, a o tome ćemo već 8. aprila obavijestiti Evropsku komisiju, pošto ovih dana već i pripremamo zaključak tokom vikenda, kako bismo obrazložili zašto ta privremena mjerila neće biti ispunjena u potpunosti, sa jasnim planom kada, kako i na koji način ćemo se odnositi prema njima u sljedećem narednom vremenskom periodu. Bivša funkcionerka PES-a Jevrosima Pejović optužila je premijera Milojka Spajića da od Crne Gore želi da napravi sumnjivu offshore državicu, ističući kako mu to neće poći za rukom. Da li je Spajić tražio podršku DPS-a? Da li poznajete Miloša Tomića i Đorđa Kotrela? I da li ste njih angažovali da se bave oblašću kriptovaluta? Pitala ga je ona. Potom je pitala Spajića i da li je tražio od DPS-a podršku za jedan od zakona. I to tajnim kanalima, preko bivših funkcionera te stranke povezanih sa kriminalnim klanovima, preciznije sa Šarićem. Spajić nije želio da joj odgovori na to, ali jeste Boris Pejović, koji je kazao kako ona iznosi neistine. Član 188 koji propisuje da zapravo ovdje nama premijer dolazi da odgovara konkretno na pitanja, s obzirom na to da je odbio da odgovori na moje vrlo konkretno pitanje, također to možemo smatrati kao odgovor, i iako je gospodin Spajić otišao, odnosno pobjegao odavde, mogu mu poručiti da gospodina Tomića nije poznavao ni bivši ministar Ivanović, iako ga je Tomić zajedno sa Šarićem prevezao u Švajcarsku, a čini mi se da će se i on uskoro prisjetiti tog poznanstva sa njim i sa ovim drugim gospodinom, inače britanskim financijerom i osuđivanim kriminalcem, jer ima nas kojima majka nije obezbjeđivala rezervno državljanstvo, i mi koji znamo da se domovina ne brani pričom o zastavama, već brigom o boljem životu svih njenih ljudi, a u ime tih ljudi možete slobodno da mu prenesete, a ja mu sa ovog mjesta poručujem da mu pretvaranje Crne Gore u offshore zemljicu i raj za kriminalce neće proći. Nekoliko različitih kriminalnih mreža sastavljenih od članova porijeklom iz bivših jugoslovenskih republika, Crne Gore, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije, umješano je u krijumčarenje velikih razmjera, uključujući finansiranje i distribuciju kokaina iz Južne Amerike na različite evropske destinacije i šire, navodi se u današnjem izvještaju Europola.
Federalna uprava policije Bosne i Hercegovine uhapsila je muškarca sa Interpolove potjernice u akciji Grom na području Unsko-Sanskog kantona, koji je povezan sa Kavačkim klanom. Pronađena droga u pretresima. Uhapšen muškarac DT je pronađen u skrovištu iza ormara sa krivotvorenim dokumentima Sjeverne Makedonije. Predat je sudu Bosne i Hercegovine jer nije državljanin BiH. Pripadnici podgoričke policije lišili su slobode maloljetnu osobu staru 17 godina, koja se sumnjiči za krivično djelo ubistva u pokušaju. Kako ističu u policiji, sinoć oko 21:30 časova u Tuzima, dva maloljetna lica su se prvobitno verbalno, a onda i fizički sukobila, nakon čega je jedno od njih upotrebom oštrog predmeta noža nanijelo ubodne rane drugom u predjelu grudnog koša. Nezavisni sindikat kliničkog centra želi da ukaže na konfuziju u politici zarada u najvećoj zdravstvenoj ustanovi Crne Gore. U početku su nemedicinski radnici bili diskriminisani, a sada su medicinski radnici, kazala je Ratka Prodanović, predsjednica sindikata. Konfuzija je počela podjelom zdravstvenih radnika na medicinski i nemedicinski kader u granskom kolektivnom ugovoru. U početku su nemedicinski radnici bili diskriminisani, a sada su medicinski radnici diskriminisani. Nakon što je policija uhapsila dvije osobe usumnjičene da su ubile Danku Ilić, jutros je nastavljena potraga za tijelom djevojčice. Sumnja se da je tijelo djeteta jednog od osumnjičenog prebacio na drugu lokaciju 28. marta. Zbog ubistva djevojčice uhapšeni su S.J. i D.D., obojice iz Bora. Jedan od osumnjičenih, prema navodima Gašića, učestvovao je i u potrazi za Dankom. Obojici uhapšenih je određeno zadržavanje zbog sumnje da su počinili krivično djelo. Teško ubistvo u saizvršilaštvu, prenosi N1. Snimak koji prikazuje trenutak zemljotresa jačine 7,4 stepena po Richteru i medicinske sestre koje se trude da zaštite novorođenčad u bolnici u Tajpeju oduševio je javnost. Naime, video koji osvaja društvene mreže prikazuje medicinske sestre koje su utrčale u sobu Centra za postporođajnu njegu Mašeri u Tajpeju kako bi zaštitile novorođenčad. Držale su ih zajedno dok se prostorija tresla od zemljotresa, a one ljuljale zajedno sa njom. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i relativno toplo vrijeme za ovo doba godine. Uz često prisustvo visoke oblačnosti. Na sjeveru po kotlinama moguće je tek ponegdje kratkotrajna jutarnja magla. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 3 do 12, najviša dnevna od 18 do 26 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+, ostanite na programu naše televizije, a večeras preporučujemo emisiju u 20 časova minula nedjelja. Hvala na pažnji.